Uzrok saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom u čak 97% slučajeva je čovjek, a u svega 3% to je put ili vozilom, navodi saobraćajni vještak Goran Čarapić. Čovjek je onaj koji upravlja opasnim sredstvom, čovjek je onaj koji učestvuje u saobraćaju i on je taj koji može izazvati saobraćajne nezgode sa najtežim posljedicama. Najčešći uzroci tih saobraćajnih nezgoda mogu se ogledati u neprilagođenoj brzini za određene saobraćajne uslove, dakle značajno veće brzine u odnosu na one koje dozvoljavaju određene saobraćajne situacije. Zatim možemo reći, ja to najčešće i pričam, da je upotreba mobilnih telefona možda jedan od uzroka koji može izazvati najteže saobraćajne nezgode, jer sami upotrebama tog aparata vama se skreće pažnja koja može trajati 1 sekundu ili 2 sekunde kada vi jednostavno u tom vremenskom intervalu stvarate opasnu situaciju, izazivate najteže saobraćajne nezgode. Opasnost predstavlja i vožnja pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, ističe Čarapić. Pored vozača automobila, dodaje, veliki broj nesreća izazivaju i u njima stradaju i drugi učesnici u saobraćaju. Naime, pješaci prelaze kolovoze na mjestima gdje je to vrlo opasno i nebezbjedno. U noćnim uslovima, kada oni za vozače predstavljaju iznenadnu, nepredvidivu, neočekivanu prepreku na putu, kada ni vozači u takvim saobraćajnim situacijama nemaju mogućnosti izbjegavanja udara ili kontakta sa pješakom. Problem, dodaje, predstavlja i nedostatak policijske kontrole. Na putevima se rijetko mogu vidjeti patrole koje nadziru brzinu, alkohol, signalizaciju ili korišćenje mobilnih telefona. Postoje određene metode kojima se može spriječiti taj broj saobraćajnih nezgoda sa teškim posljedicama. To su, po mom mišljenju, češća kontrola, dakle veće kazne, sankcionisanje svih onih učesnika u saobraćaju koji ne poštuju saobraćajne propise i jedino tom metodom bi mogli doći do nekakvih rezultata. Posebno su rizični mladi vozači tek izašli iz autoškola koji još nemaju dovoljno iskustva, kaže Čarapić. Poručuje da bi trebalo uvesti dodatne mjere za njih jer mnogi, naročito noću na bulevarima, testiraju mogućnosti svojih vozila, čime ugrožavaju i svoj i tuđe živote.